I dobar dan, dobrodošli u Invaziju TV. Svi smo se sigurno nekada zapitali šta se to krije u mračnim dubinama okeana. Da li ima nekih vrednih predmeta, vrednih historijskih znamenitosti ili možda čak raznih čudovišta. Idi bre! Iako je 70% površine zemlje pokriveno vodom, okeani su i dalje velika misterija mnogih naučnika. Interesantno je da se više zna o površini Meseca nego šta se tačno krije na dubinama okeana. U stvari, 12 ljudi je zakoračilo na Mesec, a samo 3 je bilo u Marijanskom rovu, najdubljem mestu na planeti, koje je duboko 11 km. Obilje istorijskih artefakata se nalazi u okeanima. Zapravo to su predmeti koje su stvorili ljudi. Mogu biti od drveta, kamena, to su keramika, nakit, oružje ili razni predmeti ljudskom rukom stvoreni. Više istorijskih artefakata se može naći u okeanima nego u muzejima širom sveta. Bilo da je u pitanju sunčani sat vikinga za navigaciju ili poklon drevnih bogova. Mnogo dela svetske istorije se mogu pronaći na dnu okeana. Ako tome pridodamo ogroman broj brodoloma i brodskih olupina koje leže na dnu okeana, onda je jasno šta se sve može pronaći u dubinama mora i okeana. Direktor Nacionalne agencije za okean i atmosferu, James Delgado, otkriva da se tokom istorije dogodilo čak 1.000.000 brodoloma, ali da je većina olupina još uvijek neotkrivena. Skriveno zlato. U okeanima se krije mnogo više bogatstva nego što možemo da zamislimo, a koje ne uključuje samo floru i faunu. Prema podacima Nacionalne agencije za okeane i atmosferu, okeani sadrže blizu 20 miliona tona zlata. Procenjuje se da bi, kada bi se skupilo zlato iz svih okeana, svaka osoba na zemlji imala 4 kg plemenitih metala. Korali imaju kremu za sunčanje. Naučnici apeluju da topliji okeani, zagađenje i ljudski uticaj prete morskom životu širom sveta. Koralni grebeni su jedni od najosjetljivijih stanovnika okeana. Ipak, koral ima prirodni način da se zaštiti. Kremu za sunčanje. Milionima godina unazad, korali u australijskom velikom koralnom grebenu su razvili zaštitnu barijeru koja im pomaže da prežive sunce. Navodi se u saopštenju udruženih organizacija za istraživanje nauke i industrije. Skriveni vodopadi. Verovali ili ne, u okeanima se kriju čak i vodopadi. Tehnički, najveći poznati vodopad na zemlji se nalazi pod vodom, između Grenlanda i Islanda. Ovaj podvodni vodopad sadrži 5 miliona kubnih metara i opada u slapovima od neverovatnih 3505 metara. Podvodna jezera i reke. Nacionalna agencija za okeane i atmosferu objašnjava kako rastvorena sol također stvara vodu u toj gušćoj oblasti i kao takva se smešta u udubljenje. Ova podvodna jezera i reke, koji su također poznati kao i slani bazeni, a slični su jezerima i rekama na kopnu, imaju obalu, pa čak i talase. Čudni zvuci iz dubine. Nisu samo flora i fauna u okeanima predmet istraživanja mnogih naučnika, već i izobilje zvukova koji dopiru iz dubine okeana, a koje naučnici još uvijek ne mogu sa sigurnošću da objasne. Blup je možda najpoznatiji podvodni zvuk, koji je zabeležen 1997. godine hidrofonom, koji je postavila Nacionalna agencija za okeane i atmosferu. U pitanju je jedan od najglasnijih zvukova ikada zabeleženih, a budući da se buka javlja zajedno sa pucanjem podvodne sante leda, niko ne zna šta tačno proizvodi ovaj čudni zvuk.
Mnogi se šale da je u pitanju zvuk fiktivnog čudovišta. Ne mislimo na tebe. Koje je kombinacija oktopoda, zmaja i čoveka. Iako 94% zemaljskog života čini voda, oko 2/3 morskog života je još uvijek neidentifikovano. Nove vrste se stalno pronalaze, što povećava broj pitanja o životu svetskog mora. I za kraj, hteo bih u ovom klipu da pozdravim Miloša, zato što je on prvi ostavio komentar na neki moj video. Miloše, veliki pozdrav! Za još mnogo zanimljivih klipova na ovom kanalu, pritisnite like i subscribe.